Praznici su idealna prilika da se analiziraju rezultati postignuti u prethodnom periodu. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica čestitao je svim stanovnicima ove lokalne zajednice dan i slavu opštine i rekao da je u proteklih godinu dana postignuto mnogo kada je riječ o razvoju ove lokalne zajednice i podizanju kvaliteta života svih njenih građana. Pa, mi smo dosta radili na po pitanju infrastrukture, rješavanje vodovodne i kanalizacione mreže tamo gdje je nije bilo, popravke puteva, završava se jedna stambena zgrada za smještaj 17 porodica iz alternativnog smještaja. Prošao nam je projekat kod Evropske razvojne banke, projekat CEB 2, 64 stambene jedinice gdje smo dobili donaciju za 64 stambene jedinice, u toku je gradnja tih objekata. Na svečanosti povodom opštinske slave dodijeljene su priznanja i zahvalnice najuspješnijim sokolačkim preduzećima, ustanovama i pojedincima. Najveće opštinsko priznanje Povelja opštine Sokolac dodijeljeno je preduzeću Invest Gradnja, jednoj od najuspješnijih kompanija na području Sarajevsko-Romanijske regije. Dodjelom današnje povelje koje nam je dodijelila Skupština opštine Sokolac na predlog odbornika Skupštine opštine Sokolac, uručena nam je velika čast i zadovoljstvo, a samim tim i jedna velika obaveza. Zlatne plakete opštine Sokolac dodijeljene su javnoj ustanovi za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Sokolac, javnom komunalnom preduzeću Sokolac, a na inicijativu načelnika Bjelice i Olimpijskom centru Jahorina. Svetu arhijerejsku liturgiju u crkvi svetog proroka Ilije služio je njegovo visokopreosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. Obilježavanju dana i krsne slave opštine Sokolac prisustvovao je veliki broj vjernika, predstavnici političkog, kulturnog, privrednog i javnog života Republike Srpske.